الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dobro, braću. Mi smo govorili, nastavljamo tamo gdje smo stavili prilike. Imate u Kur'anu gdje kaže Allah Đelešanuhu, između ostaloga, gdje kritikuje Allah Đelešanuhu židove. Kaže, مَثَلُ الَّذِينَ هُمْ مِنُ التَّوْرَاتَ ثُمَّنَمْ يَحْمِلُوهَا كَمَثَلِ الْحِمَارِ يَحْمِلُ أَسْفَارًا بِئْسَ مَثَلُ الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِ اللَّهِ. Kaže Allah Đelešanuhu, primjer oni koji su ponijeli Tevrat jeste poput primjera magarca koji to vam nosi. Ponijeli Tevrat, ثُمَنَمْ يَحْمِلُوهَا, a zatim ga ne nosi kako treba. Jesu, kaže, poput magarca koji teret nosi. بِئْسَ مَثَلُ الْقَوْمِ الَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِ اللَّهِ. Kako je, kaže, ružan primjer naroda koji ne vjeruje Allahove ajete. Islamski učenjaci kada govore o ovom ajetu, kaže, jest ovdje Allah Đelešanuhu sa ovim ajetom kritikuje židove. Jer su se zavjetovali da će knjigu od Allaha poslatu njima tumačiti ispravno. I po njoj šta? Raditi. Ali to nisu, kaže, učinili. Pa je, kaže, njihov primjer poput magarca kada tovar nosi. Zašto? Jer magarac ne zna šta nosi. Jer zna magarac šta nosi. Kao tada kad je ovaj ajet protumačio, između ostalog kaže, jahmilu kitaben. To je kaj poput magarca koji nosi knjigu. Ali kaže, ne zna ni šta nosi, niti zna šta je u nju. Niti zna šta nosi. Niti zna da šta je. Šta je u nju. Sa ovim ajetom su kritikovani, između ostaloga, i oni koji nose Kur'an. Ovaj ummet, budeš li nosio Kur'an, ne da ga praktikuješ, jesi poput magarca koji to vam nosi. Svi oni koji su uzeli obavez da će ponijeti Kur'an, da će ga tumačiti ljudima, da će govoriti o Kur'an, da će oživljavati njegove propise i tako dalje. Zatim, to ne učine. Jesu poput magarca. Koji nosi nešto, a ne zna šta nosi. Zapamtio je nešto iz Kur'ana, 2 džuza, 3 džuza, 10 džuzova, 15, Kur'an čitao. Ali u njegovoj praksi ga nema. On je magarac. Magarac. Jer Allah Đelešanu opisuje narod koji je uzeo Tevrat i zapamtio ga. I tumačio ga ljudima. I govore držao ljudima. I knjige su pisali. Ali nisu po onome što su govorili i radili i zapamtili, postupali. Pa je Allah Đelešanu takve ljude poistovjetio ili uporedio sa magarcima koji nose tovar, ali ne znaju šta nosi. Tako i u ovom umetu kad se nađu oni koji tumače ko biva vjeru, zapamtili su Kur'ana, zapamtili su haditha, šarijat. Međutim, i govore fino ti kada čuješ njihov govor, zaibretiš se. Ali kod njih nema u praksi onoga što govore. Ovakve Allah Đelešanuhu poredi sa magarcima. Poredi sa magarcima. Braćo moja draga, insan kada traži znanje i kada nađe nešto znanje, ajmo, sad ćete svi složiti sa mnom, sigurno. Uzdigne se na takav stepen i svako od vas to će potvrditi sam za sebe. Prije 2 godine gdje je bio, prije 5 godina gdje je i bio, koliko je znao, koliko je propisa praktikovao, šta je sve
I šta to tek danas on zna? Nešto uzdigneš se iz one doline Malkice na neku brdeško gore, sa tog brdića malo gledaš, kažeš subhanallah, nisam ni znao da je ova moja dolina dole ovako lijepa. Dok se nije popeo gore. Tako insan kada spozna i nauči, uzdigne se sa stepena džehla i neznanja na stepen razboritosti i shvatanja. I uspijeva da se odupre jednoj velikoj bolesti koja se zove etakalidu ili slijepo slijeđenje. Ovo je bolest koja je, nažalost, daleko prisutna u ovom umetu. Jedan od učenjaka, između ostaloga, napravio je istraživački rad i kaže ovako. Kaže, u prvih 400 stoljeća, kad sam, kaže, istraživao biografije islamskih učenjaka, nisam, kaže, našao osim malo njih da bi neki od njih stavio pored svoga imena Hanefija, Šafija, Hanbelija, Malikija i tako dalje. Običaj prije kod islamskih učenjaka, kada se navodi biografija njegovog učenjaka, navede se njegova biografija i kaže Hanefi, Al-Hanbeli i tako dalje. Pripadnost nekom mezhebu. Dočim kaže u 600. hidžetskom stoljeću, kad sam istraživao 600. hidžetsko stoljeće, nisam, kaže, gotovo našao nekoga od njih da nije, kaže, pored toga, stavljeno i opredeljenost neka za mezheb. Ime njegovo, zatim kaže Hanefi, Šafi i tako dalje. Vi znate, braćo moja draga, sjećate se ovoga sigurno. Sjetit ćete se sad ovoga. Abdullah el-Mu'tez. Ko je? Abdullah el-Mu'tez. Govorili smo? Ko zna? Vijesto 96. godine je ubijen. Vlado, možda je. Ah, Halifa. Vlado je kaj samo dio dana. Samo dio dana vladu. Jedni kažu par sahata, jedni kažu dio noći. Postajem za halifu, odmah ga. Bio je pametan. Kaže, pristaću da budemo halifa. Kaže, šart. Kaže, dođete, daj, kaj tebi ćemo da... Hoću, kaže. Ali, kaže, ne smije se, kaže, u mome hilafetum jedna kap krvi. Nevina da prospe. Pristali su. Pa se njega ubije. Ejna. Rekao je između ostaloga čuvene riječi, ovo bilježi Hatib al-Baghdadi u svome dijelu al-Faqih wal-Mutafaqih. I bilježi ovo između ostaloga Hafiz ibn Abdul Barru džame. Kaže, la farqa bejne behimeti tuqadu wa insani tuqallidu. Nema razlike između hajvana, kaže, koji se za konopac vodi. I čovjeka koji je slijep i sljedbenik nekoga čovjeka, ili medheba, ili opredeljenja, ili menheđa. Nema, kaže, razlike. Nema razlike, ponovo, braćo, zapamte dobro. Nema, kaže, razlike između hajvana koji se konopcom vodi. Tuqad. Jer ne zna hodat sam hajvan. Ne zna ni gdje će. Pusti hajvana, sad kroz malo ću ovdje diđe asfaltom. Preko tarabi će tamo skakat. Ili će se oti. Pa ga mora čovjek uzeti za onu štrangu na lanac da ga vodi. Jel tako ili je tako? Tako on kaže, nema razlike između hajvana koji se konopcom vodi i čovjeka, kaže, koji je slijepi sljedbenik. Ovako je u mene mezhebu, ja ne mičem dalje. Moj imam rekao ovako, ja ne mičem dalje. Moj šejh rekao ovako, ja ne mičem dalje. Možete li misliti, braćo moja draga, imate sad u Bosni braća, ko bi vas slijede neke menedže, ljudi im iz Sirije, ne znam ja, iz drugih dalekih zemalja tamo, koji su bili, dirigujemo šta vam ovdje radi u Bosni. Doček si došao. Doček si došao. Tvoj šejh ti Sirije, idi lijevo, idi desno, idi pravo, idi gore. I ti, sutra kad ti bude rekao, urate to i to, pokornost obavezna. Jedni su dali beju.
dali onaj prisegu za poslušnost njima. Ko sufije. Ako mu rekli sad skoči u bunarima da skače, šejh naredio, ja mu dao prisegu na poslušnost. Uradi to i to, to moramo da uradimo. Sad vi vjerovatno ste čuli tamo, javljaju se, kaže da, su, da se pravi neredi sad, da, što više neredi da se pravi, po tim, svakoj zemlji mora da se što uradi, urate. Znači, moja draga, ne smije musliman sebi dozvoliti da bude slijepi stedbenik nekoga. Jok! Ti moraš da se slijepo pokoriš kome? Allahu i njegovom poslaniku samo. Samo. Sallallahu alaihi wa sallam. Pogledajte, rivajt bježmam u Tirmidhi. Vraćimo se na ovo. Sa redosim lancem prinosila se i ostali. Od Aisha, di Allahu anha, di Allahu poslanik, sallallahu alaihi wa sallam. Među ostaloga, rekao. Kaže, Aisha je rekao da je Allah poslanik, inna Allahe yu'ayyidu Hassan bi ruhil kudusi bima yufakhiru el yunafihu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Zaista kaže Allah jalla šanuhu pomaže Hassana sa Džibrilom. Zbog onoga što radi u odbrani Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ko je bio ovaj Hassan? Zna li ko od vas? Zašto? Kako dolazi ovo sad? Ko je ovaj Hassan? Inna Allahe yu'ayyidu Hassane bi ruhil kudusi. Allah kaže pomaže Hassana sa Džibrilom. Zbog onoga što radi u odbrani Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Ko je ovaj Hassan i šta je to on radio da je on branio Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam? Da nije kod ono, kad su prokopavali. Jo. I spominje se tamo da je poslan sallallahu alaihi wa sallam rekao da će Hassan pomiriti dvije skupine muslimana. Nije taj Hassan. Nije to. Ovo je El Hassan. Posle Boga da se odmori. Jo. Pa došao Džibrilu. Ko zna? Imam ko da zna. Men ja'rif. A ente ta'rif? Bio je pjesnik. Hassan ibn Thabit. On je stihovima branio Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Kurejši je sudarali na čast Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam i islam sa stihovima. A on je stihovima njima odgovarao. Pa šta kaže Allah poslanik sa sveme? Veoma stari bio, tako. Inna Allahe yuajjidu Hassane bi ruhi l-Kudusi, kaže Allah Đelešanu pomaže Hassana sa Džibrilom. Stihovima branio poslanika sa Allah. A šta misliš ti sada ako budeš branio Allah poslanika sa njegov sunet riječima, sa hadithima koje on, sa onim što je on došao, sa ajetima, braniš menheđ s kojim je on došao? Šta misliš? Ili si prodao sve to. Ili si prodao sve to. Prodao si sunnet Allahu poslanika sallallahu alejhi ve selleme za nešto što malo. Pa napadaš mene. Ili moju ili Hasu koji su daleko bolji od mene u poznavanju sunneta Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme. A ti si se prodao. Pa ti smeta to što čuješ od nas. Koliko su braćo haditha mi kroz svoje djelstvo do sada izrekli, evo kroz ovih 4,5 godine. Koliko samo Allah Želešanu znade i protumači, ili ovako koliko tumači islam slučenjaci. I nemamo ništa od dunjaluka. Nema. Allah Želešanu pomogao Hassana, pjesnika, koji je stihovima branio poslanika sallallahu alaihi wa sallam. A ljudi prodaju sunnet Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Zašto ja ne znam? I to koji su proveli decenije studirajući. Začasto proda. Začas. Ko da je to ja govorio vama, materijal pa ga važeš na metar, hoćeš na kilu, kako hoćeš. Ovo nije materijal.
Zato svaki onaj koji bude oživljavao sunet Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, njega će Allah dželešanu pomoći. Wala ya'lamu junud rabbika illa hu. Niko kaže ne zna vojsku tvoga gospodara osim Allah. Pomoći te Allah dželešanu. Kako ćete pomoći? Ne pitaj. Čak, ja vam sam govorio toliko puta, insan mora ustrajati na Kur'anu i na sunnetu. Da bi ustrajao, moraš poznavati Kur'an i sunnet. Moraš znati. Moraš naučiti. Ha? Pa šta bude, s tobom bude. Šta bude, bude. Poslanici ubijani. Vjerovjesnici, pardon. Poslanik nije nijedan ubijen. Vjerovjesnici ubijani. Poslanici proganani i udarani. I krv sa njihovih tijela i glava i lica padalo. A ti očekuješ, ako budeš na menheđu Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wasallame, da te šofer voza. Šta očekuješ? Ha? Poslanici okrvavljeni, zatvarani, potvarani, optuživani. Vjerovjesnici klati i ubijani. A ti očekuješ šofera da imaš svoga. Na? Očekuješ da zbog onoga što si naučio da ti ljudi dadnu da nosiš lijepo odijelo s kravatom, mijenjaš košulju svaki dan, bijelu, kako hoćeš, od 200 eura, od 100 eura, od 50, jakne, kopute, duge, kratke, da lijep ambijent imaš u kancelariji, ne znam ja gdje, da po konferencijama hodaš, da te dočekuju, da ti stolice... Šta očekuješ? A vjerovjesnici ubijani, poslanici proganani i krvlju oblivani bivali. Zato kažu islamski učenjaci, braću. Zato kažu islamski. Ko bude praktikovao Kur'an, proće kroz ono što su prolazili vjerovjesnici i poslanici kroz Kur'an. Kur'anske priče, sve one što budeš našao, proćeš ti ako budeš se držao kur'anskih poruka. Ako budem praktikovao i Kur'an i spoznao sunet Allahovog poslanika Muhammeda, sallallahu alaihi wasallam, proće kroz ono što su poslanici prije njega prolazili, aha, i ono što je on prošao. Jer vi mislite da Muhammed, sallallahu alaihi wasallam, je imao najlakša iskušenja od ostalih vjerovjesnika ili poslanika? Ha? Ili imao najteža? Imao iskušenja svih poslanika. Svih poslanika. Hoćeš li da se okitiš sunnetom Allahovog poslanika, ali sratu wassalam, što budeš više se kitio, ovo će ti sve više da dolazi. Što si dalje, neš imat belaja iskušenja, kroz koji poslanik sa osanem prolazi. Što god si dalje, bit ćeš odmorniji, rahatniji. Što si bliže, što više sunnjata kod sebe imaš, i pamtiš, i znanja imaš, i praktikuješ, dobivat ćeš sve više i više od onoga iskušenja kroz koje je poslanik sa osaneme prolazio. Zato kaže Allah poslanik sa osaneme, kaže najteža iskušenja imaju ko? Poslanici. A zatim oni koji su, kaže, za njih, odnosno koji slijede, a zatim oni koji slijede. Kogod je bliže i bliže njima, sve teže i teže prolazi. Što si bliže Allahu poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, sve ćeš teže prolaziti. A ne možeš biti blizu poslanika alejhi salatu vesselam dok god ne budeš spoznao sa čim je on došao. A sa čim je on došao nije šta ću čitanci, niti u bukvaru. Sa čim je on došao nalaziš u knjigama haditha i od učenih ljudi to slušaš. A da bi to našao moraš pročitati. Da bi to pročitao i u praksi moraš zapamtiti. Moraš zapamtiti. Subhanallah il azim, kad su govorili Abdullah ibn Mubarak, kako navodi Khatib al-Baghdadi, kaže, navodili, govorili onaj Abdullah ibn Mubarak, kaže, klanja sa ljudima i ode čovjek. Klanja, ode čovjek. Pa su mu rekli, dva rimajeta ode, različita ima po ovom pitanju, kaže, pa su mu rekli, kaže, stani malo, kaže, posjedi sa svojim ashabima, svojim drugovima, gdje malo da se progledišeš, što kaže naš narod. Kaže, idem ja da gledišim i da ja, kaže, sedim u društvu koga? Ashaba Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, pa kaže, gdje su ashabi? U knjigama.
Prenose oni nama vijesti. Haber od koga? Od Allahov poslanika. Taj međlis men treba. Sallallahu alejhi ve sellem. Taj međlis. Ali Allah tog Abdullah ibn Mubareka, braća, uzdigao. Uzdigao ga na što gotovo nikoga nije uzdigao nakon generacija ashaba. Slijepo slijeđenje jako opasno. Jedan od najvećih stručnjaka u tome, kroz kuranske tekstove, je bio ko? Da je narod u mene slijete. Ko? Znao ko? Faraon. Kale Firaunu. Kaže, rekao je Faraon. Ma urikum illa ma era. Wa ma ehdikum illa sabile rešadi. Kaže, ono, nemate vi drugoga izbora osim ono što ja smatram da je tako. Samo tako i vi ćete biti. Wa ma ehdikum illa sabile rešad. I ja vas, kaže, neću uputiti osim na ispravni put. Sve što vi budete čuli informacija i govora, to vam je sve zabluda. Ono što vam ja reknem i smatram da je tako, tako vam je. A na što vas ja uputim, to vam je sigurno ispravni pravi put. Braćo, ima ovoga, je li prisutno, je li vam ovo nešto poznato? Ha? Je li vam poznato ovo? Ono što vam ja kažem, to vam je tako. Pustite ovaj, pustite one. Ovo je ovako, ja vam rekao i to je tako. I ja vas neću zabud odvesti. I ljudi povjerovaše. Ljudi povjerovaše i pođeše za njim. وَضَلَّ فِرَوْنُ قَوْمَهُ مَهَدَ Pa kaže, pa je Firaun svoj narod u zabudu odveo i nije ih na pravi put uputio. Mereš ti to raditi. Kogod se bude poveo za ljudima, na ovom će završiti. Kogod se bude poveo za ljudima, na ovom će me završiti. Faraon imao i vojsku, imao i policiju, imao i metak, imao sve imao, i sluge, i sve imao, i narod koji je za njega radio, i koji je slug, narode. Pa je u zabrud opet otišao. I uništen bio. Ali je rekao ono što samo pripada kome? Allahu i njegovom poslaniku. Samo to. Allahu i njegovom poslaniku. Ana rabbukumul a'la, rekao. Ja sam, kaže, vaš gospodar, vrhovni. Nemate drugog božanstva mimo mene. Nemate drugog gospodara mimo mene, govorio. I govorio šta? Mene slijete, to što vam ja kažem, tako vam je i ja vas vodim pravom putu. Ovo se govori kome? To ko znajete, vidite da su to govorili ko? Vjerovjesnici i poslanici koji su odlazili. Pa tebe oni. Slijete me. To su i govorili ko? Vjerovjesnici i poslanici. A on je to svome narodu govorio. Braćo, taj taklid toliko može da bude opasan da ruši temelje vjere. Temelje vjere. Mi smo govorili kroz naša družine mako malo o džehmijama. Sjećate se? Pa smo malo govorili o njima. Vi imate sigurno pozadinu ko su džehmije. Mada ćemo govoriti možda jedan put na Maksuze kako su nastali i njihove ideologiju koju su zastupali. Ja sam jedan puta spomenuo. Oni su se pojavili početkom ojačali drugog hidžretskog stoljeća. A najviše su bili u ekspanziji u trećem i u četvrtom hidžretskom stoljeću. Treće pogotovo. Kada je vrhovni hilafet tu ideologiju sebi uzeo za akidu hilafet. Tad su dobili najveću vlast. Tad su bili najjači. I govorili smo o imamu Ahmedu prije sad, večeras smo govorili o tome, nakratko, da je oni nekolicina njih samo se usprotivili njima i njihovoj ideologiji. I zbog toga su bili kažnjavani.
I zbog toga i svak onaj koji se suprostavio njima, bivao je bacan na ispit. Pozove se. Šta kažeš za Kur'an? Stvoren ili nije stvoren? Stvoren. Naš si. Šta kažeš za Kur'an? Stvoren ili nije stvoren? Kaže, Kur'an je Allahov govor. I samo stani na tome. A dobro, prolaziš. Šta kažeš za Kur'an? Stvoren ili nije stvoren? Nije stvoren. Kur'an je Allahov govor. Ti si naš neprijatelj. Zaplijenite mu imetak. Kaznite ga udaranjem. Zatvorite ga i protjerajte ga. Kažnjavani su bili. Oni koji su ih kažnjavali tada, sjećate se da smo govorili, bili su kadije, je li tako? I te kadije su najčešće bili kojeg medheba? Hanefijskog medheba. Koji su stali na stranu halife, vlasti, i danas ćete naći one koji staju na stranu svake vlasti. Bilo kako treba i bilo kako ne treba. Uvijek su uz vlast. Uvijek su uz vlast. Zbog dunjalučke prođe, položaja ili sigurnosti. Pa smo rekli da jedan od hanefijskih učenjaka, Muhammed Zahid al-Kautheri, to priznao. I ovo je najbolje kada posvjedoči neko od onih kome on stan pripada. Muhammed Zahid al-Kautheri jeste slijepi sljedbenik hanefijskog medheba. Bolest. I njega su okarakterisali islamski učenjaci, bez da ja ne govorim. Uđite i djelo je prevedeno na bosanski jezik, ona je enciklopedija. Kaka? Nije enciklopedija, govori o raznim skupinama u islamu. Kako se zove ta djelo? Na bosanski je prevedeno. Mevsu'a, ona je se zove na. Ima enciklopedija islamsku zanetu, znam. Ne. Velika knjiga debela, prevedena na bosanskom jeziku, koja govori sve o raznim grupacijama koje se pojavile i imaju između ostalog tamo keuferije. On je jedan od savremenih islamskih učenjaka, ako se tako može reći, savremeni. Ali Maturidija, Hanefija, napisao veliki broj knjiga, nije gotovo nijedje napisao, a da nije udario na učenjake Selefa. Imama Ahmeda, njegovog sina, Buhariju, Ibn Taymiju, Ibn Qayma i ostale. Khatib al-Baghdadija. Oh! Khatib al-Baghdadi je braćo čuveni islamski učenjak koji je iza sebe ostavio djela dragocjene vrijednosti. Dragocjene, ne mereš ih platiti. Pogotovo recimo djelo Tarihu Bagdad, koje se štampa, ja sam gledao ga, između ostalog, ima ga u 14 tomova. 13, 14 tomova. Ima ga u 23, 24 toma sa onim štampama. Ovdje su kraje izdavačka kuća. Istorija Bagdada. Napisao djelo El Faqih ili Mutataqih, djelo usulsko koje je vrijedno zlata. I mnoga druga sam spominjao ovdje, između ostaloga, i donosio i tako da. Ne isam. Napisao je Tarihu Bagdada. I unutra je poredao on biografije ljudi koji su bili u Bagdadu, živjeli ili ušli od učenjaka. I naravno, u Bagdadu je između ostaloga bio ko? Ebu Hanif, Numan ibn Thabit. Jer je Bagdad on zatvoren, između ostalog u zatvor. I između ostalog, Khatib al-Baghdad je napisao njegovu biografu u toj svom dijelu. To dijelo je ogromno. Njega nema, možda ga ima samo 3% muslimanske populacije u svijetu. 3% ili možda 1%. I to koriste samo ljudi koji ma treba, koji se bave pogotovo hadijskom naukom ili istorijom. Jer je ogromno. Ja sam se mislio, hoću li ga uzeti, ogromno je. Trebaš ga donije, trebaš. I nemaš ti plaho koristi tu, ako si samo običan čitalac, jer to je nezanimljivo djelo. Govori o biografijama, govori o hadisima koji se prenosio, koga je učio, gdje je učio i ocjenjuje on određene ljude kao prenosioci, je li bio povjerljiv ili nije bio povjerljiv. A to su, znači, istorijski podaci unutra. I između ostalog naveo je biografiju imame Ebu Hanife, rahimahullahu ta'ala, u tome dijelu. I kada je navodio, znači, njegovu biografiju, vratio se na njega shodno što je zapamtio on od onih koji su ga pohvalili i od onih koji su ga kritikovali. I naveo je to tamo unutra. I to djelo, sad vam kažem, ne postoji, ne može osim 0,0, možda neki procenat muslimana u svijetu čitavom.
I većina ne posjedi od onih koji traže, zna, nemaju to djelo. I ne zna šta se unutra nalazi. Ali je došao El Keuther i ovaj. I napisao djelo kao Te'nibul Khatib. I govorio sam prošli put o ovom djelu. Ala ma saqahu fi tarjamati Abi Hanifete min al-Kadhib. Kaže, od onih lažnih podataka koje, kaže, Khatib al-Baghdadi stavio, uvrstio, napisao u biografiji Ebu Hanife. I nazvao ih šta? Lažnim podacima i informacijama. I napisao djelo, sad im gdje ostalo, i on sad tamo sve navodi ko biva šta je to, sve lažna, nega nije istina i tako dalje. I on je ovo oživio. On je ovo šta sad? Oživio. I ti sad kad uzmeš ovo djelo njegove čitaš, zar je ovo moguće da neko navodi? Zar je ovo moguće da neko navodi? Pa sad ću ja da im gdje se to navodi? Da je šutio i da nije napisao ove knjige, niko možda ne bi još uvijek ni znao ni zašto. I bolje bi bilo da je šutio i da nije napisao ovu knjigu nikako. Da nije ko bi odgovorio. Ali on mu nije sad, sad ću ja da njemu odgovori. Khatib al-Baghdadi ti da odgovori, sad ću ja da to sve raskrinka. Da sve dokaže da je to sve laž i podvala. Izmišljeno. Ha? Pa je njemu odgovorio. Drugi veći učenjak od njega. On napisao knjige da opravda svoga imama i da su to sve laži koje Khatib navodi tamo. Pa njemu navodi, onaj muallim je napisao djelo, dva tom, ovo je prvi tom, još jedno volikačko, debelo djelo, na ovu knjižicu, vidite ovaj, volikačka. A vidite sad ovo lika. I još jedna kod kuće mi, drugi tom. Da ovo što ti si ovdje sad napisao jesu laži i podvale. Jeste razumjeli? On je ovdje napisao djelo da on dokaže da Khatib al-Baghdadi u stvari lažov. Laže na našeg imama. Smatrajući da je to nosi dobro djelo, da on brani medhebi i tako dalje. I smatrajući da nema nikog ravno, da sad ovo sad to uzme, sad to provjeri svaku informaciju, podatak i lance prenosilaca i tamo se vamo se. Pa je došao čovjek koji je učeniji od njega. Pa je sve ovo što je napisao, uzeo pod lupu, pod mikroskop i napiše ovdje tenkin. Ma fi ta'nibil Keuthari min al-batil. Kaže što se nalazi sve u onome što je Keuthari napisao od batila, neispravnih i pogrešnih stanja informacija. Pa se nađe još jedan veći učenjak od ovoga, koji zove šejh al-Mukbil. Šejh Mukbil jeste muhadis Jemena. Pa je napisao ovo djelo. Da ga sad ne pokažemo. Napisao ovo djelo gdje je sve habere i vijesti i informacije kritički postoje u svim knjigama od Selefa po ovom pitanju, pa je ovdje on uvrstio sa vjerodostojnim lancima prenosilaca. A ovo ostavljamo kad treba mi. Jer ova knjiga, kad bi se prevela na bosanski jezik, njen prevodilac, ne znam šta bi bilo sa njim. Ova knjiga, kad bi se prevela na bosanski jezik, ne znam šta bi bilo sa njegovim prevodilacem. Neću vam reći naslov knjige. A ko je napisao? Ovo je prvo napisao Muallimi. Ovo drugo je napisao Šejh Mukbil. Hvala Allahu pa imamo. Hvala Allahu pa imamo. Za one mora insan uvijek imat nešto husumat kad budu, kada imaš suparnike koji te tjeli u laž, ti si vaki, ti si naki, ti lažeš, ti nisi, ti nemaš znanja, ti lažeš ona, ti uvijek moraš imat nešto što ćeš ga nakautirati. Nešto što ćeš ga šta? Nakautirati. Ne smiješ nikad sve da kažeš. Neka misli, neka govori, neka radi. Ali kad dođe 5 do 12, kad dođemo na odara, javna rasprava, ja onda doneseš ovakve stvari. Javna rasprava kad dođe. A ne, tamo po kompjuterima pišu, po internetu, sva šta mogu piti. Kompjuter trpi, a pa. Ali kad dođe javna rasprava, onda se donesu djela istorijske važnosti i donese se ono što je sakupljeno na jednom mjestu i onda se onaj premanšira sa takvim. Ovako, javno. Eno. Pa je on priznao, ja imam, znači, ovaj, Tanibul Khatib od Keuthara, dvije različite izdavačke kuće su ovu knjigu izdale. Evo vidite. Dvije različite, dva različita djela, dvije različite izdavačke kuće. Jedna je Bejrutska, koliko sam, druga je ova, ne znam čija je. Ova je Egiptovska štampa. Dvije različite.
mnogi daje u Bosni ovo nikad ne su sve uzeli. Koji su bili nikom, šta će meni to od njega, kefteri pogotovo i tako. Međutim, meni treba. Treba, i njima treba. I njima treba, samo ne znaju da im treba. I kad im treba. Gdje on, ova štampa, Bejrutska štampa, 11. strana, ovaj vamo 17. strana, između ostaloga, prizna, kaže. Kaže, pa se kaže, u ima zadefi, šeqaq bejn el ferikheni, kaže i ono što je kaj povećalo, onaj šeqaq jeste rascjep, razdor, između dva tabora. Učenjaka haditha i učenjaka el rej, racionalnog svatanja i tako dalje. I oni koji su bila na ahidi ahli sunnjata, odnosno na onome što je došlo od poslanika sa osobima oshaba, sa lancima prenosilaca, i oni koji su bili racionalisti. Jeste, kaže, onaj, zato što su, kaže, kadi je u tome vremenu, kaže, pravili imtihan u meseli Kur'ana. Kadi je u tom vremenu, a rekli smo ko su bili kadi, sad ste imam to priznat, kadi je u tom vremenu su, kaže, šta, ljude ispitivali po pitanju Kur'ana. Dovede ga, pozove se, šta kaže za Kur'an? Stvoren, naš. Šta kaže za Kur'an? Allahu govor. Ma moreš, naš. Šta kaže za Kur'an? Nije stvoren, neprijatelj. Ha? Kaže, wa galibu he ulai l-kudah, kanu jerone reje, Ebi Hanife. A kaže, većina ovih kadija su, kaže, bili na mezhebu i imali su stavove koga? Ebu Hanife. Wa ashabihi fil fiqhi. I njegovi drugova po pitanju islamskog prava. Većina kadija u tom vremenu, kada se znači bila mesela stvorenosti Kur'ana, bile su ko? Hanefije. Koji su ljude stavili na ispit i kažnjavali ih zbog toga. I pripadali su mezhebu Ebu Hanife. U fiqhu i njegovih drugova. وَيَمِيلُونَ إِلَى الْمُعْتَزِلَ فِي مَسَائِلِ الْإِمْتِحَانِ. A kaže, po pitanju ove mesele imtihana, kaže, oni su bili, kaže, milili su i opredeljivali su, kaže, na onom čemu su bili ko? الْمُعْتَزِلَ. Izmiješano, udrobljeno, da ne mere biti gore. I na kraju, ne može on osim da ne prizna ovo. Zašto? Donio sam, braću, moje djelo koje se zove Redu ala zanadiha. Vel džahmije. Evo ga tu, napisao ga Imam Ahmed. Ima preko 400 stranica. Ja sam donio samo kopiru sama stvari koje nama trebaju. Djelo ima preko 400 stranica. Ovo je znači prvo, vidite ga. Sad sam stavio ovdje, znači između ostaloga, 6 rukopisa izvađeno iz 6 rukopisa. Evo ga prvi. Evo ga drugi. Evo ga treći. Ima njih još onaj podije po 3 stranice. Ja sam samo prvu kopirao vam. Četvrti. Evo ga peti. Evo ga šesti. 6 izvađeno djelo iz 6 različitih rukopisa. Ovo je između ostaloga disertacija bila. Napisao između ostaloga Dagaš el-Ađani. Kao doktorska čini se disertacija da je odbrani novo djelo. Između ostaloga, kada on govori o tamo o džahmijama, ovo je govori mama Ahmeda ibn Hanbela, koji umro u 241. godine. Evo, to su ukopisi, imate osjećaj kod da čitate ono što on govori direktno. Takav osjećaj imate kad čitate ovo djelo. Sad govori on tamo o džahmu ibn Safvanu, koji je osnovo džahmijski pravac u akidu. I ko se za njim poveo sve i tako dalje. Između ostalo govori u šta je on upao i koji su ajeti bili uzrok u koji je on upao. Da je tako razumijevao akidu i tako svačao, između ostalo. Pa zatim kaže na 206. stranici, ovo je znači rijadska štampa kod mene, djelo ima preko 400 stranica, na 206. stranici od El Ađebija, ako se bude ko vraćao nazad, na 206. kaže, فبنى اصل كلامه كله على هؤلاء الايات. Tri ajeta tamo koje govore o svojstvima Allaha dželle šanuhu, to ćemo kasnije komentarisati. Kaže, pa on čita svoj medheb i govor, kaže, onaj što bi rekli mi, sazidao na ova tri ajeta. وتأول القرآن على غير تأويله. Pa je, kaže, preneseno tumačio Kur'an, ajeta o svojstvima Allaha dželle šanuhu, preneseno tumačio
Ona mimo onoga na što se usmjeravaju ajeti. وَكَذَّبَ بِيَحَدِيثِ رَسُولِ اللَّهِ صَلَى اللَّهُ وَسَلَمَ I kaže, smatrao je lažnim haditha Allahu poslanika sallallahu alaihi wasallam وَزَعْمَ أَنَّ مَنْ وَصَفَ مِنَ اللَّهِ شَيْئًا مِمَّا وَصَفَ بِهِ نَفْسَهُ فِي كِتَابِهِ أَوْ حَدَّثَ بِهِ عَنْهُ رَسُولُ صَلَى اللَّهُ وَسَلَمَ كَانَ كَافِرًا أَوْ كَانَ مِنَ الْمُشَبِّهَ Pa je kaže, smatrao i one koji kaže budu Allaha dželešanuhu, ne budu ga njegova svojstva tumačili, ne budu odstupali od onoga što je došlo u Kur'anu, došlo tako, ja ne ulazim u tumačenje toga. Takvi on smatrao ili nevjernicima, ili je smatrao mušebihima. Mušebihi, za mene su rekli, kao oni koji kažu smatruju da Allah ima tijelo, kao ima, znači, lik kao njegova stvorenja na dunjaluku. A mi smo rekli da je to daleko od toga. Ena. Zatim kaže na 207. strani, فَأَضَلَّ بِكَلَامِهِ بَشَنًا كَثِيرًا Pa je zbog ovog njegovog, kaže, govora mnogi svijet otišao u zabludu. وَتَبِعَهُ عَلَىٰ قَوْلِهِ رِجَالٌ مِنْ أَصْحَابِ أَبِي حَنِيفَةَ وَأَصْحَابِ عَمْرِ ابْنَ عُبَيْدِ الْعُبَيْدِ بِالْبَصْرَ Pa kaže, za njim su se, kaže, poveli za ovim govorom i slijedili su njega u ome što on smatrao. Kaže, ljudi min ashabi Abi Hanife, od drugova i pripadnici medheba hanefijskog, ovako će. Kad se kaže ashabi Abi Hanife, odnosno oni koji su pripadali hanefijskom medhebu. Wa ashabi Amri ibn Ubejdi bil Basra, i kaže ashabi, ili oni koji su povodili za Amrom ibn Ubejdom u Basri. Wa vada'a dine al-Jahmiyyah, pa kaže uspostavljena, kaže džahmijska vjera. Vidite, braćo. Nakon toga mi ćemo nastaviti u našem sljedećem druženju kako slijepo svijeđenje može insana da beloda zabude. Pogotovo u ime